dobro večer poštovani gledatelji RTS televizije analiziramo događaje u kursku u kurskoj regiji koji su iznenadili čak i one koji su bili dosta skeptični prema načinu na koji rusko rukovodstvo vodi ovu takozvanu specijalnu vojnu operaciju pitate za rio tinto da skratimo to je tema koja nije primarna zato što velike su to borbe doće to još na tapetu, ali Rio Tinto ne, a kopanje litijuma možda pod ekološkim standardima. Evo, da se više ne zamarate sa mojim mišljenjem oko toga. Vratimo se na ono što ćemo analizirati večeras, a to je dešavanja u Kurskoj regiji. Tokom jutra 6. augusta ili kolovoza, znači već ima gotovo mjesec dana, počeli su stizati prvi konkretni izvještaji, o ukrajinskom upadu u Kursku oblast. Inicijalno činilo se da je to još samo jedna više propagandna, više PR akcija nego, nego stvarni, stvarni neki vojni upad. Kao one prevare koje imate na hrvatskim medijima i dijelom i srpskim mediji koji su prozapadni i na zapadu, jer to su, kako je rekao Trump, fabrike ili tvornice laži, to su znači prevare sa takozvanim ruskim partizanima. Nisu to nikakvi ruski partizani, to su Black Watersi, to su NATO plaćenici, to ima i nešto Ukrajinaca, govedine koje ide tamo primiti ruski geler. I kao što smo imali te navodne upade partizana u Belgorodsku regiju, uđu, pobjegnu, koje su namjenjene kako za zapadnjačku javnost, tako i da dižu moral ukro NATO vojske, tako i da one Ukrajince koje tek treba regrutirati i poslati u smrt, jer Zelenskom nije stalo ni do jednog Ukrajinca, a ujedno i narušavaju sliku Rusije, ruske vojske u svijetu. I iako su svi ti elementi prisutni sad kod upada u Kursku regiju, ipak je u narednim danima nakon tog upada postalo jasno da je ovaj upad ponešto drugačiji. Prvi put da je Ukronato vojska ušla tako duboko u ruski teritoriji, i da se u njemu zadržava već gotovo mjesec dana i ne čini se da ima namjeru da ode. Napad je počeo oko 8 ujutro. Prvo su govorili da je oko tisuću ljudi sudjelovao u napadu, a ubrzo se otkrivo da je sudjelovao u onom prvom napadu između 10 i 15.000 što Ukrajinaca, što NATO plaćanika, Blackwatersa i raznih drugih. U narednim danima taj broj je narasto do 30 .000. Koristili su 600 okrupnih vozila, Imali su novi taktički znak, onaj trokut i logističko središte u regiji Sumi. NATO sateliti, umjetna inteligencija, diverzanti na terenu, špijuni u ruskim redovima, pronašli su mjesto u kojem je ruska obrana tanka i dojavili ukro NATO vojsci da krene. Prvo, što se tiče špijuna u ruskim redovima, imam jednog prijatelja koji je bio u Donbasu, borio se na strani Rusa protiv Ukronato armade i e, izašla njegovo ime, prezime, broj telefona na ukrajinskom onom sajtu Mirotvorec. Toliko o tome koliko su Rusi izbušeni. Dobro, možda ga i neki naš izdo, ne znamo. U svakom slučaju, ili ga je možda izdala srpska služba, to ostaje pitanje, u svakom slučaju da znate kad idete ratovat za Rusiju, da, vam, da onda očekujete da ste stavili već glavu na panj, pa šta bude. Pozdrav svim našim momcima, Srbima, Hrvatima, ako ima i neko drugi iz Bivše Jugoslavije koji se bore protiv Ukro-NATO armije u Ukrajini. E sad, vi se možda i sjećate, možda se i ne sjećate, da sam ja pre dve i po godine objasnio, a to do danas niko ne razumije na ovim prostorima, uh, ili gotovo niko, šta je Battlefield Manager System. Da imamo uvezane jedinice na terenu, satelite, e, dronove, e, alakse, e, operativce, i analitičare za kompjutere. Ma, svaka malo veća jedinica e, ukrajinska ima svoje e, laptopove. Spojeni su svi unutar jednog sistema. 12.000 resivera koje su podijeljene u ukrajinske jedinice, možda, možda i više i svi su uvezani i svi djeluju kao jedan um koji tako moćan stalno ispituje rusku obranu, stalno analizira ruske pokrete, ta vještačka inteligencija uči, prepoznaje obrazce i vidjeli su da je kod Kurska tanko. Ako ja znam za ovo, kako ne znaju ruski oficiri? Kako ne znaju da im NATO analitičari i vještačka inteligencija konstantno vrebaju na slabe točke, pa da uzmu mjere. Kako ruski sateliti u vrijeme kad se sve snima nisu primijetili pokrete? Pazite ovo, tri mehanizirane brigade, kombinirane grupe iz vazdušno-jurišnih brigada, dva bataljone, što bi rekli Hrvati bojne, snage za specijalne operacije iz Ranger Korpsa, jedne, i druge iz Gura, znači iz ukrajinske službe. Četiri brigade teritorijalne obrane, Jedna topnička brigada, jedna pukovnija bespilotnih letjelica. Pa kako oni to nisu vidjeli? Gdje su ruski dronovi u niskom letu da nadgledaju svaki meter Ukrajine kao što to rade recimo dronovi Hezbolaha koji su stalno u sjevernom Izraelu gore u Galileji. Šta sam govorio o dronovima od početka rata? Gdje su ruski dolušnici da to jave? Rusi su nekad u nacističkom štabu imali dolšnike, sad nemaju. Ja sam govorio na početku da je dron jedan od najvećih zvijezda modernog ratovanja, što sam vidio još na Nagorno Karabahu. Ovaj upad je ukrajinski i NATO-a je daleko veća sramota za Rusa od gubitka izjuma. Na kraju krajeva nije bilo ni logike da se izjum brani kad se nije postiglo ono što je trebalo da se uzme cijeli Donbas u kota ili u klješta i kad do toga nije bilo ništa trebalo i su sami napustiti izjum. Kao što je i Herson napušten sam jer u tom trenutku nije bilo smisla da se brani. Međutim, otvaraju se brojna pitanja. Kakva je to specijalna vojna operacija koja traje dve i po godine i koja je rezultirala u Kronato takozvanom specijalnom vojnom operacijom, odnosno osvajanjem ruskog tla? Da li je Putin blefer? Ima i kraja njegovim crvenim linijama. Možete zamisliti da neka strana vojska upadne u Ameriku ili u Kinu i da tamo ostane mjesec dana i ko zna koliko će ostati. Ovo je prvi put da neka strana vojsko-opća upada u Rusiju nakon Rusijskog rata. Rusija je najveća nuklearna sila svijeta, a njezna nuklearna doktrina navodno predviđa upotrebu nuklearnog oružja kad je ona ugrožena. Da li je prelazak međunarodno priznati i granica i čak za uzimanje dijela ruskog teritorija egzistencijalno ugrožavanje? Putin je na sastanku sa Vojnim vrhom mijenjao boje I kaže, i Ukrajina izvela svoju najnoviju provokaciju velikih razmjera. Ma kakva Ukrajina? To je NATO. Ko da Ukrajina sama nešto može. Ne selektivnom vatrom, kaže Putin, iz raznih vrsta, vrsta oružija, uključujući raketno, gađaju civilne zgrade, domove, vozila hitne pomoći. Pa šta očekuješ? To su ti tvoje bratoške i kaže u kontaktu sam s guvernerom, pomoći ćemo regiji da se nosi s tom situacijom, ne prijatelj će dobiti dostojan odgovor, svi naši ciljevi bit će ostvareni. Koji su vaši ciljevi? Prvo za, za početak da ih izbacite. Kaže, mirovni pregovori su nemogući s Ukrajinom dok vrši udare na civilno stanovništvo. Ranije su mogući. Dok su ti 20 godina uništavali više e, Ukrajinsku pravoslavnu crkvu, dok su izmišljali sekte, dok su pustili da svi nacisti iz Azova i pravog sektora i Ajdera preuzmu tribine od Harkova do Odese, znači ruskim gradovima, dok su ti palili Ruse po Odesi, dok su ti otimali crkve, dok su ti tukli ljude, ubijali, onda su mogući pregovore. Kakve pregovore? I su Amerikanci nešto pregovarali sa Sadamom ili sa Gaddafijem. I kaže, Medvedev koji je malo radikalniji. Ovog trenutka specijalna vojna operacija mora postati ekstrateritorijalne prirode. Trebamo ići dalje u ono što još postoji kao Ukrajina. U Odesu, Harkov, Njetro, Petrovs, Nikolaev, do Kijeva i dalje. Ne bi trebalo biti ograničenja, kaže Medvedev. A kako će Rusija vratiti Odesu? Svaka cigla tamo je Ruska. Kako će vratiti Kijev, rodnu kuću Rusije? Ako ove godine u Harkovskoj oblasti, jedan grad koji je samo pet kilometara od ruske granice, Volčansk, 17 tisuća ljudi nisu zauzeli. Znači, dok Rusi ne mogu uzeti grad pet kilometara od granice, mobilne skupine Ukronato vojske napredovali su taktikom brzih proboja za obilaženje utvrđenih područja, maksimalno širenje zone upada, znači jedna disperzivnost i normalno imali su rezultate. Čak 40 km unutar teritorije Rusije postavili su jednu zasjedu tokom noći ruskom e, konvoju na autocesti E38 e, kod Oiktoborskoje. E, Pogodili skladište e, navođenih vazdušnih bombi e, na aerodromu Lipcek, e, zarobili ruske vojnike i civile da bi ih poslije kao mijenjali za Ukrajince i NATO plaćenike. Pucali su na civilno stanovništvo, pucali su na kola hitne pomoći, skoro do 200 tisuća ljudi je napustilo pogođena područja, a Mihaju Podoljak, koji je kao glavni predsjednički savjetnik, mada nema Ukrajina ni Kijevske hunte, je da kažemo jedan od e, pacova iz Kijevske hunte, kaže Rusija je legitimna meta za bilo kakve operacije i vrste orožja. Znači pobiji civilno stanovništvo, pali, kolji, To je njihova politika kijevske hunte od kada je srušila legalno i legitimno izabrano vlast 2014. i od tada jedna vlast u Ukrajini nije ni legalna ni legitimna. 14.8. možda i prije, ali 14.8. su nam pokazali, Ukrajina NATO vojska ulazi u suđu, 5000 stanovnika, to je najveće mjesto koje su uzeli, Ali to mjesto je važno jer ono glavno plinsko čvorište, tamo se nalaze stanice koje mjere ruski plin, koji od početka rata u stvari nesmetano teče, nije prekidano, mada ugovor ističe 2024. kaže da ga neće produživati. Uglavnom, tranzit ruskog plina od Ukrajine do Evrope smanjio se skoro za trećinu, 28,5% od početka rata, ali zemlje poput Austrije, pa i Mađarska, ona djelomično i kroz južni tok uvozi plin, I dalje ovi se više manje o tom uvozu. Hrvatska je smanjila, neke druge zemlje su smanjile, ali i dalje jedan dio potreba se namiruje preko tog plinovoda. A još važnije je bilo što su Ukra Ukrajinci NATO pokušali uzeti elektranu Kursk, 56 km od granice, nuklearnu elektranu, ali do tamo nisu došli. Kao što nisu uspjeli, isto tako, ni zaustaviti napredovanje Rusa, prema glavnom cilju Rusije na istoku, a to je grad Pokrovsk. I koliko god da su Ukrajinci i NATO plaćenici napredovali prema Kursku. Ruska ofenziva na pokrovs nije posustajala. On je zbog svoje geostrateške pozicije vrlo važan. Znači, jako dobra geografska pozicija, prometni čvor najvažniji u Donbasu. Kroz njega prolaze ključni cestovni putevi, željezničke pruge. I kad njega kontrolirate, onda imate prednost u strateškom manevriranju u logistici, u komunikaciji, imate lakši transport vojske, opreme, zaliha, kao i mogućnost brzog reagiranja na terenu. I zato je pokroz toliko važan, onda ide kramator, slavljanski i tako dalje. Putin za komandanta obrane Kurske regije 13.8. postavlja svog pouzanika, bivše komandanta specijalnih jedinica, Alekseja Dujmina, i onda se front u narednim danama koliko toliko stabilizirao, mada su Ukrajinci i narednih dana još prodirali. Porušili su sve mostove na rijeci Ukrajinci i NATO, ukupno zauzeli, kažu, 92 nasilja, ali sigurno više od 30. Znači, sigurno je više od 30 nasilja su zauzeli. Oko 1250 km kvadratnog ruskog teritorija, a u selu Malaja Loknaja. 18. divizija ruske vojske, znači pripadnici njezine, jedan bataljon te divizije, se zabarikadirao u ženski zatvor i iz tog ženstvog zatvora sedam dana je junački pružao otpor, nisu se predali dok nisu upale ruske snage i e, e, izvukli ih od tamo. E sad, da vidite što je ukro zapadna propaganda. Oni kažu, Rusi odlikovali vojnike koji su pobjegli pred Ukrajincima. Prvo, nisu pobjegli pred Ukrajincima, nego su pobjegli pred ukro NATO snagama. To nisu Ukrajinci. Ukrajinci su dio tih snaga, ta zajednička, zapadnjačka, globalistička koalicija. A drugo, oni nisu pobili. Oni su se sedam dana zabarikadirali tamo i dok nije došlo pojačanje, junačke se borili. I hvala Bogu da su odlikovani. Ruska granica je, nažalost, probijena kao nikad prije. Moskva opet uhvaćena na spavanju i pokazuje nam sve ovo da je nešto trulo u oruženim snagama Ruske federacije. Pokojni Prigožin, je čini se za mnoge optužbe bio u pravu. Rusija je opadajuća sila. Demografski pada. Kad demografski padate, onda nema ništa. I zato mi je drago da Srbija daje najviše novca na Balkanu za demografiju. Ali trebalo bi izbjeći neke etničke skupine koje bi taj novac mogo je potrošiti ovaj štanca djecu ko na traci i onda to potrošiti po kladionicama i za alkohol i drogu. To treba izbjeći. Njima treba dati u derderobi, u pelenama, u bonovima za hranu i tako. Uh, intelektualno su često inferiorni Kini, kolektivno zapadu. Ne mogu jedan frižder napraviti kako treba. U nekim segmentima čak i Indiji. U tehnološki u nekim segmentima zaostaju desetljećima. A pogotovo kad pričamo o vojci, ako sam ja nakon Nagornog Karabaha svakom kom je tio slušat vrišto o dronovima, svakom u Srbiji sam vrišto o dronovima. I mi je bilo jasno, ja sam nakon Nagornog Karabaha nisam mogao spavat, rekao sam pa da će Turci barjaktare Albancima i napašte Srbe na Kosovo. A mi bar rektare nemamo, ali Srbi, ajde, po tome nešto i radi. E, nakon Libije, nakon Sirije, shvatili smo da nema rata bez dronova modernog. Šta su Šojgu i njegova banda očekivali? Umjesto da su 22.2. u Ukrajinu ušli sa bar milion dronova, odmah prvi dan, da kijevska hunta misli da su ih napali vanzemaljci, da je krenula invazija Elijena. Oni su s regrute sa praznim puškama kao i NAD-91 u Sloveniji. Da li je ovako vođenje rata i ovakav intenzitet, maksimum koji Rusija može održavati bez značajne degradacije društva, da li je Rusija opće može izvesti masovnu mobilizaciju? I Rusi su često pobjeđivali na masovnost u ranijim sukobima. Da li su opće svjesni da dok u Bioskom gledaju američke filmove, da je ovo u stvari borba za opstanak Rusije? Prije više od 80 godina na istom mjestu vodila se možda i najveća bitka svih vremena, u svakom slučaju najveća avionska, a uz Barbarosu početak i najveća tenkovska bitka u povijesti. Njemački okrop ponovo je danas u Ukrajini, ali zapad pametniji, sad čalje Ruse na Ruse, jer Ukrajinci su isto Rusi. Tog vrelog ljeta, 1943. godine, nacistička Njemačka već razbijena i ponižena u hladnom Stalingradu u februaru i veljači te godine. Posljednjim trzajima ranjene zvijeri, da li ima neke sličnosti s Ukronatom vojskom, pokušava se suprostaviti Rusiji. Bitka počinje 5. jula i trajala je šest i po tjedana ili sedmica, odnosno šest i po i onda još jedan dan. Šest, nedelja i četiri dana. Hitler je sve nade polagao u ovu bitku. Ona je bila biti ili ne biti za Njemačku trebala je vratiti mora u njemačkom vojniku, kao što ova treba vratiti u kronato plaćenicima, pokazati Evropi da je Njemačka i dalje superiorna, ova treba pokazati da je NATO superioran, nacisti su planirali zarobiti veliki broj ruskih vojnika i uzeti ih kao robove da rade u njemačkoj industriji. Pokušali su ocijeći u stvari Rusa u Kursku jer se tamo pojavila jedna izbučina. Počele su žestoke borbe prsa o prsa, vrata do vrata, ali nakon samo sedam dana, a ne mjesec, samo sedam dana, stala je njemačka ofenziva i prešli su Rusi u protuofenzivu. Iako njemci su za tu ofenzivu podigli 900.000 vojnika, 300, e, e, 3.000 tenkova, 2.000 aviona, a Rusi su ih dočekali spremni. Kako? Kako su Rusi znali za kursku bitku? Mreža ruskih špijuna, crvena kapela, saznala je za planove za napad. Imali su svog špijuna, u nacističkom štabu, u štabu Wehrmachta. Ruski dešifranti su dešifrirali njemačke komunikacije, a ruski analitičari su pretpostavili da će komanda Wehrmachta, znači njemačke vojske, pokrenuti ofenzivu na proljeće i ljeto i da je izbočina u Kursku najvjerovatnija meta. Gdje su danas ruski analitičari da to predvide? Crvena armija ruska je postavila duboke obrambene linije, da bi potrošili njemački okrop. Pripremljena je kontraofenziva koja će kasnije dovesti do odlučujuće pobjede. Imali su one pse koje su naučili da jedu jadni psi mesmu ispod potenka i onda ih puste sa e, eksplozivom. Oni krenu prema tenkovima i onda uništavaju tenkove. Uočeni njemački oficir je uzviknuo ponovo Verdun. Verdun je bila bitka iz Prvoj svjetskog rata 1916. gdje je na svakoj strani poginule su stotine i stotine tisuća vojnika, ali je Francuska pobjedila ali kurska bitka je bila daleko gore od verduna verduna Hitler se više nikad nije oporavio nikad nije pokrenuo ofenzivu na istoku i iz te bitke iz tih polja kurska već se jasno vidio Hitlerov bunker u Berlinu kažem Hitler nikad više nije pokrenuo ofenzivu na Rusiju ali je pokrenuli su oni koji su stali za Hitlera a to je zapadnjačka okultistička oligarhija umjesto njemačkih nacista danas na kursk jurišaju ukronacisti, umjesto evropskih legionarskih brigada u sklopu njemačke vojske, sad su ovdje Black Waters i NATO plačenici, a umjesto Pantera i Tigera, najnovijih tada tenkova, sad su tu Marderi, američki strajkeri, su čak viđeni, znači sve više manje isto. Rusi su znali da će isti osvajači prije ili kasnije ponovo krenuti u ruske stepe, da je pobjeđen nacizam, a one i njegove inspiratore. Povijest uvijek u nekoj varijanti ponovi, a hoće li se ponoviti ishod, pokazat će bliska budućnost. Kurska bitka je u svakom slučaju možda i najveća bitka svih vremena. Poginule je 277 tisuća Njemaca. E, uništeno je tisuću njemačkih tenkova i 700 aviona. Rusi su također imali ogromne gubitke, još veće. Preko 400 tisuća mrtvih i 600 tisuća ranjenih. Izgubili su 7 tisuća tenkova e, i 4000 aviona. Prema toj bici ove današnje su smiješne. Ipak, treba priznati da je ovoj današnje bici su ukro, uh, uh, ukrovojnici i NATO plaćenici ostvarili ono što nije bilo očekivano. Čak i ja sam kritičan prema Rusiji od početka i smatram da Rusija to ne vodi kako treba, nisam očekivao baš ovako obamažu, pogotovo zato što Ukrajinci mjesecima gube teritoriji, ne pomažu ni Poljaci, ni Baltički plaćanici, ni Blackwatersi i zato što je sve manje ljudi Ukrajini koji se odozivaju na mobilizaciju, moraju ih juriti, ne gine se za duboku državu i Bidenovu administraciju i ne juriše im se na Ruse. New York Times čak kaže da je to, taj upad kockanje i bockanje medvjeda, I mnogi se na zapadu i plaša da je to u stvari loš potez, jer vjeruju da bi ovaj upad mogo senzibilizirati uh, rusko društvo. Ja ne dijelim to mišljenje, mislim da je rusko društvo već prilično politički homogenizirano, ne može više od ovog. Rusija nije zapad, njoj ne trebaju false flag operacije, ne trebaju oružje za masovno ništenje uh, u Iraku, rušenje nebodera u centru Moskve kao Twinsa, ništa od toga ne treba. Rusija nije upala sama u svoje selo, pobila neke ljude i obtužila Ukrajince. To Rusi ne rade. Jer ovo je u stvari udarac za ruski moral. Posljednjih tjedana se osjetio jedan dašak pobjede među ruskim vojnicima koji su iščekivali ukro, da će ukro NATO linija u Donbasu konačno popustiti. A sad je jasno da pobjeda Rusije nije tako blizu, nije na dohvat ruke i da neće biti nimalo jeftina. Upad u Kursku regiju razotkrije mnoge duboke, dubinske probleme koji nisu samo vezani kod Rusa za čuvanje granice. Jer su vezani, ajde, negdje, ti, negdje su ti upali. Ali ja postavljam pitanje generalne sposobnosti ruske vojske. A svaki dan okupacije ruskog teritorija od strane Ukrajinaca i nacista otvarača će ta pitanja još više. Navodno druga najjača vojska na svijetu, ako je druga, mora biti u stanju Čak i kod ovakvih iznenađenja, ako ih već nije predvidjela, ako već nema obavištajne procjene i dojave, treba biti u stanju brzo reagirati, uzvratiti i potisnuti neprijatelja. Činjenica da Rusi to ne uspjevaju pokazuju na velike probleme u unutrašnjoj strukturi Ruske vojske. Sve se događa u jeku korupcijskih skandala, opet u Ruskoj vojsci. Potresaju vrhove te vojske. Šojgu se izvuko, njegovi zamjenici su po zatvorima i njegovi ljudi, ali Stalinova vrijeme dobili bi metak i Šojgu i svi oni koji su se bavili korupcijom. Situacija po Rusiji izgleda loše. Oni više ni ne spominju da će nepreti da izbaciti iz Kurske regije, a onda osokoljena Ukro-NATO vojska šalje dodatne snage. I pitam se šta ako Rusija nije u stanju izbaciti e, Ukro-Naciste i NATO plaćenike iz svoje zemlje. Neki je pravdaju, kažu pa ne može prikidati uspješnu ofenzivu. Pa kako je moguće da vrše ofenzivu, a ne mogu braniti svoj teritorij? Kako ne može jedno i drugo? Kako Rusi ne mogu i vršiti uspješnu ofenzivu i izbaciti ukro NATO vojsku sa svog teritorija? Kako je to moguće? S druge strane, Zelenski po prvi put spominje pravedan mir, ali ne i izbacivanje Rusa iz Ukrajine. Da li je bio u stvari cilj pregovori, da se Rusa natjera na pregovore? Ja mislim da upad u Kursku regiju nema nekakav pregovarački potencijal i da to nije bio neki cilj, a nema ni vojni značaj. Pa šta je onda cilj? Mislim da je cilj politički. Prije svega, oni pokazuju da se Rus, Rusa niko ne treba plašiti. Jer Rusi, kad im ubijate civile, kad im dronovima gađate Moskvu, rušite mostove, upadate desetinama kilometara unutar granice, unutar teritorija, tu ostanete, da oni neće poduzeti ništa. Ništa spektakularno, neće vas čak ni izbaciti. Evo, mjesec dana ih nisu izbacili. Stvaranje takvog narativa po Rusiju je vrlo opasno. Do prije mjesec dana mnogi su vjerovali da bi se Rusija, da i se tako nešto desi, da bi bacila nuklearnu bombu na svom teritoriju. Amerikanci su bacili na tuđem. Kako se s amerikancima pregovara? Baciti dve atomske bombe, kažu, bezuvjetna kapitolacija i nećemo vam ubiti cara, nećemo vam ponizit cara. Evo, to je pregovor. I e, mislili su da bi Rusija ako neko ubija građane, civile na jedinom teritoriju, možda upotrebila taktičko nuklearne oružje. Rusija to nije uradila. I zato su najveće sluge i bijednici duboke države, poput e, Litvanskog ministra vanjskih poslova, odmah počeli cičat. Kaže, NATO bi moglo nadvladat Rusiju, ovo više nije sila kao u vreme SSR-a. Rusi ne računaju da ih mi možemo napast. Pa ko mi? Pa ti bi prvi završio u mašini zamljevenje mesa Ruskoj. I mi moramo gledati takve bjednike kao litvanski ministar vanjskih poslova koji tako ciče, koji su stvarno jedno dno čovečanstva. Koji su sluge NATO-a, a NATO je sluga duboke države, a duboka država je sluga globalističke oligarhije. A globalistička zapadnjačka okultna oligarhija želi apsolutnu moć u svijetu. One ring to rule them all, kao što kaže u gospodaru prstenova. Jedan prsten da vlada svima. Rusija su se suprastavila, I zato NATO s Rusijom od 2014. ratuje indirektno, a evo zadnje tri godine praktično u e, direktnom ratu. Samo jučerašnji napad, preko 150 dronova na civilne ciljeve po Ruskoj federaciji, uključujući i Moskvu. I onda Lukašenko kaže, pa nemojte se Rusi i Ukrajinci ubijat, jer Zapad to i želi, kaže, nećemo ratovati s Ukrajinom, ako nas Ukrajinci napadnu, onda hoćemo. Mislim, jedna Rusija, kad je Bielorusija, mora pomagati. I kakvi su to saveznici? On bi trebao biti koka da kaže sravnićemo sve do Kijeva, čak i ako to ne misli. I Mihajl Šermet, koji je član Ruskog parlamentarnog vječa za obranu, dobro primjećuje, s obzirom na prisutnost zapadne vojne obrame u Rusiji, korištene zapadnog streljeva i projektiva u napadima na civilnu rusku infrastrukturu, te nepobitne dokaze o sudjelovanju, o sudjelovanju stranaca u napadu na ruski teritorij, moglo bi se zaključiti da je svijet na rubu Trećeg svjetskog rata. NATO, odnosno okultna globalistička oligarhija, če je NATO privatna vojska, vjeruje da je došao trenutak da Rusiji treba zadat strašan udarac. Sjetimo se Nulandice koja viče imam strašne iznenađenja za Putina, pa onda imamo teroristički napad u Moskvi i sve ono. Oni provjeravaju upadom u Kursku regiju koliko je Putin sprema ići, da li je blefer. Jer bilo da NATO uđe u vašu zemlju, vaša zemlja uđe u NATO, to znači samo jedno. Potpuni gubitak suvereniteta. A kako prolaze oni koji se suprostave NATO paktu, vidjeli su Srbi na svojim glavama. Isti eh, NATO dijeluje na isti način svuda u svijetu. Na Pacifiku protiv Kine za sad pasivno, na Bliskom istoku aktivno već desetljećima svima koji njih su njihovi sateliti, od Iraka, Libije, Jemena, Sirije. I kako god završi ova situacija, ne vidim da u Evropi po ikog može završiti dobro, uzdajimo se u Trumpa, NATO je u stvari ovim napadom na Rusiju pokazao svoje pravo nacističko drag nah osten lice, svoju na Rusiju proždrljivu gubicu. I dok napada Rusiju bombama, oružijem, Rusija više uzrača na ekonomsko-političkom planu postulatima međunarodnog prava, stvarajući saveze e, i jačajući ekonomiju, ni ne vjerujem da će Rusija eskalirati ovu situaciju. U svakom slučaju, zemlje koje žele zadržati suverenite stvaraju saveze. Vidimo sad Rusija, Iran, sljedećeg mjeseca na samitu BRICS-a potpisuju ugovor o sveobuhvatnom partnerstvu. A to je crvena krpa pred očima i Amerike, koja god da je administracija, i Tel Aviva, pa bi moglo kuhati na Bliskom istoku. U svakom slučaju, Zapad i Kijevska hunta su odbacivanje minskih sporazuma, uništavanje međunarodnih plinovoda, napadima dronovima na većinu ruskih gradova, civilne ciljeve, atintate na obitelji ruskih intelektualaca, civilnih dužnostnika, terorističkim napadima, artiljerijenom ili plačnim ubicama na trgovačke centre, kulturne centre, na božešni centar, sjetimo se, u Belgorodu gdje su djecu ubijali. I sad na kraju, na međunarodno priznati teritoriji Rusije, izgubili su simpatiju naroda tzv. globalnog juga. I to je u biti najveća ruska pobjeda, a za onu vojnu izgleda da će Rusi mora dobro iskvariti prešući na rubu nukornog rata. A pitanje je i koliko građani zapada, ne samo građani globalnog juga, podržavaju ovaj rat, tim više što su medijski potpuno kontrolirani. Mnogi ljudi na zapadu uopće ne znaju šta se dešava, oni ne vidi drugu stranu. Jer na zapadu se političke, strateške i geopolitičke odluke i vojne donose jednako nedemokratski kao onim zemljama koje zapad optuže za diktaturu, koje pokušava odcrniti. U Evropi još vlada mir, ali pitanje je dok će Evropa potlačena na tom biti mirna, kad će Evropljani mora krenuti na Rusiju današnji svijet je prekompleksan, da bi ga iko, pa čak i najpametniji analitičar mogao je razumijeti, previše je nepoznanica aktera e, i možemo govoriti samo o nekim scenarijima. Teško je ikakvo predviđanje u današnjem svijetu. Ono što znamo da rat niti je počeo u Kursku, niti će tamo završiti, on završava ili kapitalacijom ili dogovorom, ili ako nema ni dogovora ni kapitalacije, zamrzavanjem kao nekad u Koreji. Osobno ne vidim načina koji Rusija može dobiti bitku sa Zapadom u Ukrajini, jer to je beskrajni rat. Kad izginu svi Ukrajinci, na redu su ove baltičke pudlice, pa Poljaci, Rumuni, Hrvati, Albanci, pa onda evropski građani, ne znam, Njemci, Francuzi, koliko god ih ima. NATO u svakom slučaju ima dovoljno govedine, dovoljno mesa za rušsku tešku artiljeriju, kao orke. Stavno će nove i nove Ukrajinci su orke. Kao nove i nove orke će pristizat na bojno polje, Kad Rusija oslobodi Donbas i Lugansk, NATO će gađa je metnom raketama, pogotovo nakon što vidi da se u Rusiju može upast bez straha. I kad već Rusi nisu bacili jednu taktičku nukleariku na lavo, trebali su bar na svom teritoriju. Međutim, kad vidimo koliko je loše stanje u ruskoj vojci, pitamo se kako onda stanje u ruskim nuklearnim snagama. I nadajmo se da nije loše stanje. Jer ako nije, onda Rusija ovaj rat može završiti u 24 sata ako prihvati rizik nukularnog Armagedona, jer bez nukularne bombe nema kraja. I to ako se i nakon nukularne taktičke bombe okutna zapadnička globalistička oligarhija uplaši i povuče. Znači, Rusi mogu pustiti da im gine mladost, da ginu na kraju kraju Ukrajinci, da ginu Evropljani i da to beskrajno traje, ili mogu upotrebiti jednu taktičku nukularku. Dosta nevinih će izginuti, Ali to je jedini način da se London City i Vatikan i Washington i duboka država i globalistička okultna oligarhija osjete ugroženim. Hvala.